Bismillahirrahmanirrahim. S imenom Allaha, svemilosnog, milostivog. Wat-tini waz-zajtun. Tako mi smokve i masline. Wa-turi sinin. I Sinajske gore. وهذا البلد الأمين. I grada ovog sigurnog. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Mi čovjeka stvaramo u najljepšem obliku. ثم رددناه أسفل سافلين. Zatim ćemo ga u najniže nizine vratiti. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Samo ne one koji budu vjerovali i dobra djela činili. Njima pripada nagrada neprekidna. فما يكذبك بعد بالدين. Pa šta te onda navodi da poričeš obračun? أليس الله بأحكم الحاكمين. Zar Allah nije sudija najpravedniji?